ni bliže gradu, a ni dalje od njega. Kažu mještani sela Živaljevina kod Rogatice, koji do grada stižu uništenim putem. Istovremeno, opštinska vlast ne čuje njihov apel za pomoć. Prije 30 godina selo Živaljevina, udaljeno samo 2,5 km od Rogatice, imalo je asfaltni put i dobru saobraćajnicu za oko 40 domaćinstava, a danas je na kolovozu rupa do rupe. Nebezbjedan je i za automobile i pješake, koji čim padne kiša obuvaju čizme da bi stigli do grada. Mještani za nebrigu o saobraćajnici optužuju opštinsku vlast, koja 4 godine nije htjela ni da čuje njihov glas o popravci, a kamoli o ponovnom postavljanju asfaltne trake. Ovdje zimi nam niko ne čisti, ne može da nam iziđe hitna, ne izlazi hitna, neće više da izlazi, neće da izlazi više taksista. Ovdje ima 20 djece, u sred ljeta oni se s rudarama, čizmama šetaju ovdje. Pohabano, nikad nisu, jesu malo naspali, nekad te, nekad ono, kad su izbori, posle nikad ništa, mjesto, ovo je njihovo stvari, njihova je ovo zadaća bila da održavaju ovaj asfalt. Mještani su ogorčeni i nije im jasno zašto su u ovom selu građani drugog reda, dok se u drugim naseljima nemilice za popravke saobraćajnica, pa čak i asfaltiranje, troše opštinske pare. A kako, ja mislim da je slika dovoljno rekla za sve ovo. Ovo je sramota. Sramota jedne opštine, grada. Da ovdje narod živi, da ovim putem prolazi. Velika sramota za mene. Ovo, ne znam, da u 21. vijeku čovjek nema prilaz kući. Pred izbore uvijek su naspali, međutim, prošle godine, kad tokom izbora nije niko došao ni da vidi kako ni da naspi. I evo vidite kako je stanje. I mi smo pokušali opet da radimo, međutim, ljudi više neće. Evo vidite to što bude na putu, odnese dole sve i uništi još i imanja ljudima. Stanovnici Živaljevine se pitaju kako to vlast u Rogatici misli da zadrži ljude na selima, a usta su joj puna tih obećanja, kad njegovom građaninu ne može da obezbijedi osnovno, a to je normalnu saobraćajnicu za prilaz kući.